U turističkoj organizaciji opštine Kladovo u toku su završne pripreme za predstojeći 12. etnofestival Kladovo 2017. koji je na programu od 20. do 23. jula. Kako se planira, u glavnoj gradskoj ulici biće održane izložbe narodnih rukotvorina i predmeta nastalih u radionicama u kojima se koriste stari zanati. Etnofestival u Kladovu prepoznaje se i po nastupima kulturno-umetničkih društava koja čuvaju folklornu baštinu krajeva iz kojih dolaze. Pa imamo folklor iz Kule, imamo folklor iz Čačka, folklor iz Kruševca, iz Knjaževca, iz Jabukovca, iz Negotina i imamo najave još nekih folklora sa kojima iz Rumunije dolaze, iz Karansebeša, iz Sofije dolazi folklor. Imamo najave još nekih folklora, vidjet ćemo da sve to uklopimo, da taj program bude zaista onako bogat. A posebno obeležje etnofestivalu u gradu na Dunavu daju i nastupi zvezda sa estrade, a tako će biti i 3. julskog vikenda jer su definisana imena učesnika. 20. nastupa Sanja Ilić i Balkanika, 21. Živa Dinulović i Marko Marković Brass Band, 22. Milan Stanković i 23. Plavi orkestar. Gledali smo da to bude raznoliko, da za svakog bude ponešto. Znači i Milan Stanković za mlađe populacije, Plavi orkestar za stari, i Balkanika i trubači koje svi slušaju. Koncerti su od 22 časa i 30 minuta, a iskustva potvrđuju da se tokom festivala poveća broj stanovnika u Kladovu. S obzirom da na priredbu koja promoviše bogatstvo različitosti i kulturne tradicije stižu gosti iz svih krajeva Srbije, naši su narodnici iz dijaspore, ali i meštani iz pograničnih sredina iz Bugarske i Rumunije.